Beograd za podršku radu ovom društvu i socijalnu pomoć građanima opštine Senke. Jedna zajednička fotografija. Povodom 25 godina postojanja rada ovog društva. Najsavremenijim divnošnim aparatima. Buđe hladilar i sve hasilar za MBK. I ovom priliku želim zahvalim predstavnicima TIKE. Ono će mi sada zaštiti se zemlje zajem gledi vaška razine, zajem ih među etika, ti će pred nekosti. Koju su imali razumevanje za to što smo mi tražili od njih, jer su shvatili da lokalno stanovništvo i njihova zdravstvena zaštita zavisi od njihove pomoći u ovom trenutku. Neko je tebe tika, yani gördüler ki bütün bu yörede, yani bizim sağlık, açımız sağlık bakanlığı demeyeyim de, bizim sağlığımız onlara bağlıydı. Belediye başkanına da teşekkür ederim, bize çok yardımcı oldu. Ancak sayelerinde bu cihazları... Güçlü en elbitliğe ti aparati, dobili smo puno aparata od njih, u svakodnevnoj upotrebi u našoj ustanovi. Bizim ihtiyaçlarımızdan daha fazla bazı cihazlardan gönderdiler. Halbuki bu cihazları diğerleri gibi her ülkemizde kullandığımız hastanemizde. Evet, s obzirom da smo sa aparatima imali kontakt preko predsjednika opštine sa predsjednicima TIKE. Biz ancak bütün bu cihazları nasıl geldik sorarsanız belediye başkanımızın sayesinde. Belediye başkanımız da tabii ki TİKA'yla işte bir görüşme. Bu yedin posetten kada je Mehmet obilazio naš dom zdravlja. Bir seferinde de Mehmet Bey işte burası da gezerken sağlık Na insistiranje predsjednika opštine gospodina Azu Mujovića. O zamanlarda işte dediğim gibi bizim belediye başkanımız. Kome se ovom prilikom zahvaljujem što je i on našao vremena da poseti našu ustanovu. Evet, dediğim gibi kendisi olmasaydı biz TİKE'ye ulaşmamıştık. Doveo predstavnike TİKE. Kendisi işte yine diyorum, bugün de güzel bir TİKE'yi bize getirdi. I zajedničkim, što se kaže, snagama i zajedničkim delovanjem uspeli smo da napravimo projekat i odradimo projekat koji je, mogu reći, za ovu ustanovu od najveće važnosti od otvaranja doma zdravlja. Her birbirine, belediye başkanı da TİKE'yla sizin de sayenizde her birbirine biz bugün bu güzel şeylere, bu sağlık ocağının bu bölümüne sahibiz. Bizden ziyade işte burada yaşayan ahali vatandaşlarımız dediğim gibi o uzun yollardan yani hayatlarını artık kendi sağlık merkezinde tedavi ediyoruz. Radi se o kuhini koju će koristiti pacijenti i ustanove koji su do sada imali možemo reći nikakve uslove. Šimdiye kadar burada... Vlade Republike Turske, predsjednik opštine Sjenica i predstavnicima TİKE, Turske razne agencije i meni. Teşekkür ediyorum TİKE'ye. Sayenizde bütün bunları gördüm. I sada vas pozivam da vidite šta smo mi uradili. Hajde, bismillah.
porođaj na godišnjem nivou, s obzirom da nemaju savremeni uslovi i ne mogu žene da se ovdje porađaju, samo najlakši slučajni budu ovdje, onda godišnje bude 50. Mislim da na dan što ja ne dokužiš dan, bin dan, bište neći da kadar dom dan, evi je 70 kadar. Çünkü şartları olmadığı için ve bayanlar tercih ediyorlar daha iyi marketleri. Çünkü doğum en tehlikeli bir şey. Burada böyle daha kolay eder. Mecburen başka yerlere gönderiyoruz. Çünkü doğum. Tako da bi naša, vaša bi nam pomoć bila neophodna. Şimdi sizden rica ediyoruz. Burası için. Pošto ste od Novom Pazaru dali su 2 miliona eura za porodilište, nama bi taj milion dobro došao. Novi Pazar da 2 milion euro veriyor. Zaniye bize 1 milion euro yeter. Mi smo pisali projekat da nam se odobriva je 100 za ginekologiju autoklav koji je neophodan da funkcionira naše ustanove. Star je preko 50 godina možda, i nadamo da će nam tikni izaći u sud. Da nam se kada zagacije Turske ambasade i predsjednice Tike bore u Sjenici, jedan od razloga je posjeta da smo u centru ovdje, prije ste razgovarali u svom kabinetu o čemu je bilo riječi i kako ocjenjujete. Ja da se zahvalim njegovoj ekscelenciji gospodinu Čanžu na posjeti Sjenice. Opština Sjenica neguje i gaji izvanredne odnose sa Turskom ambasadom u Srbiji, sa Tikom. To su naši prijatelji, dragi, naša braća i mi zaista njihova svaka posjeta tako se doživljava. Naši razgovori su uglavnom bili ti, kretali su u domenu razvoju u razgovore oko razvoja opštine Sjenica, oko investicija koje bi eventualno turski investitori ulagali ovde, zatim oko toga da Turska razvojna agencija TIKA pomogne opštini Sjenici za izgradnju jedne osnovne škole, jedne sportske hale i mnogih drugih projekata koje se tiču poboljšanja kvaliteta života svih stanovnika opštine Sjenice. Hvala. Sajmo Grči, prevodit ću gospođa Merim. Ambasador Republike Turske prvi put u posjeti Sjenice, jedan od razloga je donacija TIKE, ali i upoznavanje sa predstavnicima ove opštine. Sayın Bülkalçın, siz ilk defa Sjenice'ye geliyorsunuz, Sjenice Belediye Başkanı'nı ziyaret ediyorsunuz. Bugün de gördüğümüz kadar Sjenice'deki sağlık ocağının bir bölümü açılmasıyla TIKA temsilciliğiyle beraber bu seyahate katıldınız. Her şeyden önce burada Sjenice'de bulunmaktan çok büyük memnuniyet duyuyorum. Kao prvo, veoma mi je drago, čast mi je što se danas nalazim ovde u Sjenici. Biraz önce Sayın Belediye Başkanı'yla bir görüşme yaptık. Malo čas smo imali jedan kratak razgovor sa predsjednikom opštine Sjenice. Ardından TIKA'nın yardımlarıyla renove edilen bu hastaneyi ziyarete geldik. Evo, došli smo ovde u bolnicu da posjetimo pomoću TIKE koje je TIKE podržavao projekat i koje je donirao za renoviranje ovog dela bolnice. TIKA da onđete zatim Sjenice i vas jednog društva. Ja koliko imam saznanja, TIKA je još i ranije sa drugim projektima učestvovao u Sjenici. Bu jardımlarımız önümüzdeki dönemde de devam edecek. Ali nećemo stati na ovim projektima, mi ćemo produžiti, imat ćemo prilike još sa ostalim projektima da doprinesemo Sjenici. U Sjenice'deki hastaneje hem tıbbi yardım cihazı verildi, hem de buradaki mutfağa hem araç gereç verildi, hem de mutfak yeniden renove edildi. Ja koliko sam danas mogu da vidim, ovde imate malo renovirano, tako reći jedan deo kuhinja u bolnici, instrumenti koje je donirala TIKA i jedno vozilo, sanitarno vozilo za bolnicu. Sağlık her şeyden önemli. Onun için biz önümüzdeki dönemde de hastaneye bazı yardımlar yapmaya devam edeceğiz. Mi ćemo i dalje donirati ovoj bolnici jer zdravlje je najvažnije i najbitnije stvar. Sada smo obišli i videli smo da još to što treba. Türkiye ile bu bölge halkı arasında bir kardeşlik ilişkisi mevcut. Vi znate koliko smo mi vezani Turska i Srbija i koliko smo vezani za ovaj deo u Sancaku. Ve bu bölge halkı Türkiye ile Sırbistan arasındaki bir dostluk köprüsünü oluşturuyor. Odlično znamo i znate da između Srbije i Turske Sandžak je jedan veliki most, jedan most koji spaja naše prijateljstvo. Biz de bu çerçevede tüm Sırbistan olduğu gibi
gibi bu bölgede ilgimizi önümüzdeki dönemde de sürdüreceğiz. Mi smo pomagali i nastavićemo da pomažemo ostalim delovima Srbije, ali sigurno nećemo zaobići vas i mi imamo projekte još i dalje za Sandžak i tako da i za vaš grad. Hvala. Tu je i predstavnik TIKE, gospodin Nenad Bajrak, koji je prilično zalagao da dođe do realizacije ovog projekta. Kako ocenjuje sve to što je urađeno do sada? Sizina, ima je niz burada çok geçti sayılma ikbendeyim. TİKA'nın başında olmak üzere burada hastanede hayli bir şeyler yeni getirmeye çalıştınız. Ki getirdiniz sayenizde. Bir gün kendinizi burada nasıl hissediyorsunuz bu yeni teknik bölümünü görünce? TİKA olarak 2009 yılından beri Sırbistan'da faaliyette bulunuyoruz ve ilk kurulduğumuz günden itibaren hem Sienisa belediye yetkilileri hem de Sienisa halkıyla güçlü bir işbirliği, güçlü bir proje ortaklığı geliştirdik. TİKA je od 2009. godine kada je prvi put otvorila kancelariju u Srbiji u Beogradu, tada smo imali prilike da se upoznajemo i sa predsednikom, tako reći, opštine Sjenice i sa Sandžakom. Bölgenin gelişmesi, kalkınması, bu bölge halkına sunulan hizmetlerin iyileştirilmesi TİKA'nın öncelikli hedeflerinden. Mogu vam odmah kazati da smo odmah davali prioritete kao TİKA, organizacija Sandžaku i sandžačkim opštinama. Tada prvi put kada smo obilazili Sandžak videli smo da ima tu puno nedostataka. Bu sebeple biz geçmişten ve hem tarım hem eğitim hem yine sağlık alanında farklı projeler gerçekleştirdik Sandžak'ta. Mi smo do sada imali razne projekte, ne samo ovaj projekat koji danas vidite, nego imali smo projekte i za poljoprivredu i privrednu, za kulturu i školstvo. Daha önce hastanenin kullanımında olmak üzere bir ambulans hibe etmiştik. Bugün ise hem yenilediğimiz mutfağın açılışını gerçekleştirdik, hem de farklı bölümlerin kullanımına sunulmak üzere verilen ekipmanların teslimini yaptık. Mi smo ranije donirali bili za ovo jedno vozilo ovoj bolnici. Evo danas smo imali prilike da vidimo renoviranje i celokupno u stvari novinu u ovoj kuhinji i puno tih aparata koji zahteva ovaj centar. Sağlık hizmetleri herkes için önemli ama bir sağlık kuruluşundaki mutfağın sağlıklı yemek üretebilmesi ise daha da önemli. Zdravstvo i zdravlje je veoma važno svima, ali pogotovo je najvažnije i najbitnije to zdravlje, ta kuhinja, ta zdrava hrana u kliničkim centrima, u stvari u bolnicama i zdravstvenim ustanovima. Dolayısıyla bugün uygun koşullarda yemek hizmetinin sunulabildiğini görmek bizi mutlu etti ve hastaların daha iyi şartlarda, sağlık riski taşımadan bu ihtiyaçlarının karşılanmış olmasını görmek, projenin amacına ulaştığını gösterdi. Ja sam danas veoma srećan kada sam video ovu savremenu kuhinju i kada sam video i siguran sam da će sada ovi pacijenti imati zdravu jednu hranu, čistu hranu. I sada tek vidim u stvari da sam ja postigao jedan svoj cilj s ovim projektom koji uopšte nam nije žao što smo ovo baš ulagali u ovu opštinu, u ovu bolnicu. Kulak, burun, boğaz, kardiyoloji, deri hastalıkları bölümlerine verdiğimiz ekipmanlarla da artık bu bölgede yaşayan insanlar yakın civardaki hastanelere gitmek zorunda kalmayacaklar ve buradan doğrudan hizmet alabilecekler. Bu aslında en önemli husus. I što je najbitnije, najvažnije, imamo ovaj jedan deo uho, grlo, nos, tamo smo isto imali donacije, ali bitno je da pacijenti iz ove opštine više ne putuju po 100 km, 50 km u ostalim gradovima da bi se lečili. I to je još jedno pitanje, u stvari još jedan projekat koji smo imali, to je za čip, dereha soltara. Džihazlar, pardon, to su aparati za kožu. Mi de diyorum, bölge halkı için faydalı olacak. Teşekkür ederim. Ja mislim i nadam se da će to biti jako korisno za sve građane ovog područja. Još jednom zahvaljujem se i sretno vam bilo. Hvala. Kako direktor, molite nam kaže, kako ste nas osjećate kada već imate sređenu kuhinju u bolnici, koliko za vas uopšte znači ovaj rad? Pošto da vam kažem, zadovoljan, prezadovoljan, najprije počast vam ovako visokom delegacijom koja je došla u našu ustanovu. I ovom priliku želeo bih zahvalim ambasadoru Republike Turske, predsjedniku opštine Sjenica,
i predstavnicima TIKE u ime građana opštine Sjenica, u ime radnika Doma zdravlja Sjenica i u svoje lično ime kažem im hvala. Nadam se da ćemo u narednoj periodi imati još sličnih projekata za našu ustanovu. Opštinim sredstvima. 4,5 km je staza za... Tamo ima ovako dostavljivo, ovo, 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 na 1400 metara nadmorske visine. Plan da bude da bin 400 metara i denik. Izvanredno je područje za gradnju hotela, neko kompleks koji bude.